Također, braćo moja draga, od prepoznatljivosti središnjeg puta jeste činjenica da ljudi ne srljaju, sljedbenici istine, da bi ljudima davali odgovore u vjeri takozvani fetve. I sad samo otiđite na Facebook, pa ćete vidjeti kako svi tumače vjeru, kako svi daju odgovore, kako su svi kompetentni. Ashabi su bili ashabi i dođe 120 ashaba, živi, dođe čovjek upita jednog, kaže pitaj drugog, kaže drugi pitaj trećeg i 120, niko ne odgovori, onaj 120 i opet kaže idi pitaj jednog prvog. Ashabi, poslanika gledali očima. Meni se Allaha mi dešavalo, stojim ja, stoji pored mene čovjek i dođe insan meni kaže šejh nešto te treba upitat, ja sašam pitanje, čovjek Allaha mi počne odgovarati ispred mene. Alhamdulillah, odgovori ako znaš. Ja znam da on ne zna odrezat nokte. On nije da ne zna šerijat, on ne zna noktaricu držati u rukama. Ne zna noktarice držati u rukama. Ja, Allah, meni oči stali. Pita me, brat, kaže, duše nešto mi pojasnio o vitrama. Ja sašao pitaj kada on, slušaj, kaže, čitao sam ti ja o vitrama. Ozbiljno se čitao. Više puta se to dešava. Alhamdulillah, hoćeš emanet, hoćeš odgovornost. Evo ti nosi odgovornost. Zato znači kada vidite ljude da olako daju propise, šta god da ko upita, sve zna, sve je tradicija, samo guraj, šta god ti treba. Pazite se, to nije istina. Kada vidiš čovjek, kada sve pamet cijelog svijeta pokupio i da na sve odgovara, to prekriži. Svojstvo sljedbenika pravog puta jeste da se suzdržavaju, da odgovornost prebacuju na drugog, koliko god mogu. Koga god vidite da puno trči pred rudu i da leti i da govori, znajte da je to upitno. Učen čovjek, od osobina učenih ljudi jeste da voli da ga neko poštedi pitanja. Od osobina učenih ljudi jeste da voli da se njemu pitanje ne postavlja. Ako neko ima u sjelu ili u gradu tom koji učeni, on prebacuje na njega. Kod nas nema šta prebacivati. On prebacuje sve sam na sebe. Pitajte me. Evo ja došao da me pitajte. On ne zna se potpisat. Ja ti garantujem pisanim štampanim slovom se ne zna potpisat. I on zna odgovarat na pitanja vezana za vjeru. Zato ako vidite takve ljude, znajte da to nije put istine.